Prije nešto više od mjesec dana u mjesnoj zajednici Štrbci pokrenuta je realizacija projekta sanacije i uređenja putnog pravca na potezu zaseoka Jusupović i Radulovići u dužini od 1800 metara. Ovaj projekat koji je podrazumijevao uređenje, odnosno zemljane radove i pripreme za asfalt, završen je, a odmah potom je uslijedila sljedeća faza. Asfaltiranje dijela pomenute dionice u dužini od 500 metara u potpunosti finansira opština Prnjavor sa oko 30.000 maraka, a radove na asfaltiranju zajedno sa saradnicima obišao je i načelnik ove opštine Siniša Gatarić. Ono što je najbitnije, ova dionica je dionica na ovoj relaciji koja je i naseljena kućama, praktično do sve jedne kuće i pored sve jedne kuće koja ovdje ima prolazi asfalt. U narednom periodu imamo plan da i ostatak spojimo sa asfaltom u Jusupovićima i ono što je veoma bitno, na početku ovoga puta dole u Segićima smo krenuli pripremu za asfalt. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu i to da završimo. Nadam se da ćemo, ako Bog da, ovu komunikaciju koja spaja dvije opštine uspjeti možda sad i da završimo, tako da bi susjedna opština Stanari mogla da se spoje direktno sa opštinom Prnjavar. Mislim da je i načelnik kao vodeća snaga uložio poseban trud da se ovo desi zajedno sa nama odbornicima koji smo zdušno podržali program infrastrukture gdje je bio planiran da se uradi ovaj put. Koliki značaj zapravo ima asfaltiranje ovog putnog pravca, najbolje znaju mještani ovog kraja koji svakodnevno koriste ovaj put. Jako bitan putni pravac i jako smo zadovoljni što je to odrađeno onako kako je planirano, znači kako je opština donijela plan, tako to se izvršava, znači sve ide po planu i nadamo se da ćemo nastaviti tako i u buduće. Zahvaljujemo se načelniku za, pored svih teškoća i problema sa, što se tiče pripreme puta i novca i svega, svaka mu čast. Pored toga što ovaj put ima veliku funkcionalnu svrhu, mještani kažu da će od sada njihovo selo biti ljepše i urednije.